Bismillahi Rahmani Rahi. U ime Boga, milostivog, saosjećajnog. Elhamdulillahi Rabbil Alemi. Slava Bogu, gospodaru svijeta. Rahmani Rahi. Milostivom, saosjećajnom. Maliki jeumidi, vladaru sudnjeg dana. Ijake nahbudu, va ijake nestajin. Tebe služimo i pomoć molim. Ihdina siratal mustaki, uputi nas na ispravan put. Siratal lezine enomte alejhim, na put onih kojima si podario blagodat. Gajril magdubi alejhim, a ne onih koji su srđbu izazvali. Wala dali, niti onih koji su zalutali.